Na današnjoj sednici članovi opštinskog veća opštine Aranđelovac su najpre usvojili zapisnik sa prethodne dve sednice. Zatim su doneli odluku o dopuni odluke o raspodeli sredstava za finansiranje i sufinansiranje godišnjih programa za sport. Naime, radi se o finansiranju posebnih programa iz oblasti sporta. To je ukupno oko 2,5 miliona dinara za 8 sportskih klubova za aktivnosti do kraja 2018. godine. Sredstva su opredeljena za sljedeće klubove: Fudbalski klub Šumadija, Ženski rukometni klub Bekament Bukovička Banja, Škola šahovskog kluba Aranđelovac, Streljački klub Šumadija, Bodybuilding klub Big Man, Fudbalski klub Brezovac, Fudbalski klub Šumadinac iz Stojnika i klub malog fudbala Aranđelovac. U nastavku sednice članovi opštinskog veća razmatrali su molbe za potvrdu izabranog upravnika zgrade u ulici Puškinovoj broj 38. Stanari su već izabrali upravnika koji je iz te zgrade, a opština u čijoj nadležnosti je zgrada Solidarnosti samo je dala saglasnost za izbor upravnika. Na dnevnom redu današnje sednice bilo je i razmatranje žalbe jedne sugrađanke, ali je to odloženo. Članovi opštinskog veća opštine Aranđelovac danas su usvojili i dve izmene apropriacije u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu. To je promjena apropriacije u visini do 10% sa jedne budžetske pozicije na drugu.